Projekt je počeo u travnju 2022. godine s potpisom ugovora između Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja i 5 partnerskih institucija. To su bile Oikon, Zagrebački PMF, Akvatika iz Karlovca, Hrvatsko ihtiološko društvo i kolege iz Češke iz DHP Conservation. Cilj projekta je bio uspostava jednog sustava praćenja slatkovodnih riba. U okviru projekta obuhvaćeno je 48 vrsta slatkovodnih riba, za koje se izradio i testirao program praćenja. Terenskim istraživanjem je obuhvaćeno preko 150 lokacija u Hrvatskoj, čime su prikupljeni vrijedni podaci o rasprostranjenosti vrsta koji su kasnije korišteni za procjenu stanja i očuvanosti slatkovodnih riba. Ribe su istraživane različitim metodama. Jedna od njih je metoda elektroribolova koja je bila najzastupljenija od svih metoda. Dalje su bile mreže, neke genske analize i intervjui ribara. Našli smo pastirskog grgića u Modrom oku. Pastirski grgić je jedna invazivna vrsta koja je unesena u Hrvatsku i koja je u zadnjih, pa recimo 8 godina praktički istrijebila lokalnu ihtiofaunu Neretve.